Superligaš Kuglaški klub Jadran iz Golubinaca povodom seoske slave Petrovdana organizovao je tradicionalni turnir u kuglanju. Na turniru međunarodnog karaktera učestvovale su ekipe Crvene zvezde iz Beograda, Metalca iz Gornjeg Milanovca, Rudara iz Prijedora, Miloš Obilić iz Beograda i domaćeg Jadrana. Bili smo i prošle godine, tako da je počelo to, da kažem, druženje i naše učešće na ovom tradicionalnom turniru. Tako da malo je nezgodan termin, ali zato smo i smanjili na 60 hitaca takmičenje, tako da je više druženje u prvom planu, a malo manje rezultati. Drago nam je da smo opet tu. Prošli put je bilo fino, nadamo se da će i danas biti druženje na najvišem nivou. Inače, sport treba da doprinosi druženju, zbližavanju i tako dalje. Drago nam je da Jadran ušao u Superligu. Nadamo se da će uspjeti i da će postizati rezultate i da će opstati u Superligi. Ovaj turnir pružio je priliku kuglašima da se druže, takmiče i pokažu svoje veštine, ali i da promovišu svoj sport i doprinesu očuvanju tradicije ovog kraja. Ovo je tradicionalni već petrovdanski turnir koji organizujemo svake godine za seosku slavu. Naravno, korigujemo se uvijek da bude vikend, slava je u sredu, ovo je malo pre, ali opet to ne smeta da se okupimo, da se družimo i da širimo poznanstva i prijatelje i granica ove zemlje. Svi učesnici, posjetioci i organizatori izrazili su zadovoljstvo zbog uspješno održanog turnira te se nadaju da će se tradicija nastaviti i u narednim godinama.